Značajna tri boda inkasirali su fudbaleri Slobode u meču protiv Proletera u 19. kolu Prve lige Srbije. Sloboda je ostvarila prvu pobedu protiv Novosađana od kad se takmiče u istom rangu, prvu pobedu u polusezoni i najvažnije zadržala drugu poziciju na tabeli, što joj je šanse za ulazak u Superligu. Četvrta utakmica u nastavku sezone u Prvoj ligi Srbije bila je od velikog značaja za Slobodu, kako bi učvrstila poziciju broj 2 na tabeli i kako bi nastavila ka svom cilju ulasku u Superligu. Posle dva poraza i jednog nerešenog rezultata, nada da će meč protiv Proletera Užičanima doneti tri preko potrebna boda, učinila se kao pusta već u 11. minutu golom Mirosavljevića za vodstvo gostiju. No nisu se dali u Užicu, usledila je ofanzivnija igra pa je u 40. minutu Miličić je doveo do izjednačenja. U drugom poluvremenu do realizacije šuteva dva puta je došao Uroš Đević. Prvi put golom u 63. minutu. Drugi put u 76. minutu Đević je golom postigao konačni rezultat 3-1. Ovo je prva pobjeda Užičana protiv Novosađana od kada se takmiče u istom rangu. Mi bolje otvorili utakmice, dali taj gol i čak smo imali neku šansu još pored toga, ali nažalost nismo uspeli to da materializujemo. Posle je Sloboda preuzela inicijativu, izjednačila pred kraj prvog poluvremena. I u drugom poluvremenu moji igrači su pravili neke neshvatljive greške, pogotovo prilikom defanzivnog prekida, odakle je Sloboda i povela. Posle toga više pobednik nije dolazio u pitanje. Pobedili smo utakmicu, čestitam im, mnogo nam je bitna ova pobeda, jer prvi put smo pobedili Proleter od kada se takmiči sa Slobodom u istoj utakmici. Znači, tradicija je bila neka na njihovoj strani. Prva pobjeda, nadam se da će ova pobjeda dati neki vetar u leđa, da jednostavno izađe taj neki strah iz ove ekipe, jer ova ekipa ima mnogo, vidite sami da pojedini igrači igraju kao da su im vezane noge, jer iz straha od greške, od svega što nam se dešavalo u prethodnom periodu. Ovom pobjedom Sloboda je sa 33 boda i dalje na drugoj poziciji na tabeli. U narednom kolu gostuje Pirotu gdje se sastaje sa Radničkim.